Gliga odlazi na lečenje u Kinu zahvaljujući sugrađanima koji su i ovoga puta pokazali humanost i prikupili neophodna sredstva za lečenje poznatog novopazovačkog trenera. Gliga je jedan veliki čovjek, veliki radnik, mnogo je dao sebe Novoj Pazovi i sportu novopazovačkom i ne samo sportu, uvijek je bio brat za saradnju u bilo kojoj sferi. Poznati novopazovački trener, dugogodišnji radnik u sportu, eto i sad prvi put imamo priliku da folkloraši igraju za sportiste, da igraju za njihovog trenera. Nadamo se da će ova naša akcija da urodi plodom i da će se sve završiti na najbolji način. Ovu humanitarnu akciju u okviru koje je organizovan koncert narodnih igara i pesama i prodajna izložba slika organizovala je mesna zajednica Nova Pazova u saradnji sa Novopazovačkim kulturno-umetničkim društvom Mladost i Omladinskim kulturno-umetničkim društvom Sveti Sava, zatim društvom guslara Branko Radičević i umetničkim udruženjem iz ovog naselja. On je prosto poznat u svetu fudbala, fudbaleri su u njegovom matičnom klubu Radnički su organizovali turnir za mlađe kategorije gdje su i oni skupili određenu svotu novca, tako da idemo u dobrom pravcu i nadam se da će se izleči, da se vrati nama zdravo ovdje i da nastavi da radi sa djecom kao što je radio do sada. 54-godišnji Zoran Gligorić iz Nove Pazove boluje od primarne lateralne skleroze. Polovinom mjeseca trebalo bi da otputuje u Kinu na medicinski tretman koji će ga koštati 16.500 evra. S obzirom da je novac za lečenje prikupljen, Gligu čeka najveća borba u životu.